Rekonstrukcija Kosovske Cankareve i Železničke ulice najveći su kapitalni projekti koji će biti realizovani tokom 2022. godine, kaže Jović i objašnjava da će u Kosovskoj ulici između ostalog biti uređena komunalna infrastruktura. Najbitnija investicija će biti rekonstrukcija Kosovske ulice, zatim rekonstrukcija Cankareve i Železničke ulice, to su najveći kapitalni projekti ove godine. Šta će se to konkretno raditi u Kosovskoj ulici? U Kosovskoj ulici se radi kompletna rekonstrukcija svih infrastrukturnih vodova, znači rekonstrukcija kanalizacionih vodova i fekalne i atmosferske kanalizacije, zamena vodovodnih cevi i u delu između Nemanjine i Strahinjićeve ulice bit će zamenjena i toplovodna linija. Tokom ove godine nastavit će se i sa izgradnjom saobraćajnica u naselju Novi aerodrom. Na naselju Novi aerodrom ćemo ove godine završiti taj stadion jedinstva. Gradit će se još nekih 5-6 saobraćajnica novih i trebalo bi da krene izgradnja zgrade suda. U narednom periodu na teritoriji kako gradskih, tako i seoskih mesnih zajednica bit će aktivno preko 40 gradilišta, najavljuju iz direkcije.